الله أكبر الله أكبر لا إله إلا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta, braćo, komentarisali prvi hadith kojeg navodi imam Buhari u svome sahih. A on je također prvi hadith kojeg imam od Nevelj odobrao 40 svojih haditha. Danas ćemo, inša Allahu ta'ala, da se prisjetimo haditha koji navodi imam Muslim u svome sahihu. Također kao prvi hadith nakon uvodnog dijela svoga ili te mukaddime u poglavlju Ma'rifatul imani wal islami wal qadari wa alamati sa'a. Kitabul iman. Imam Muslim je u svome sahihu odmah nakon uvodnog dijela naslovio poglavlje, nazvaši ga poglavlje o imanu. A zatim je ispod dole stavio pod poglavlje gdje kaže spoznaja imana, islama i kadera ili Allahovog određenja i spoznaja, dakle, onoga što upućuje na kijametski dan. Njegovi predznaci. U nekim štamparskim dijelima ćete naći ma'rifatu al-imani wal-islami wal-ihsani i tako dalje. Ova verzija koja je, znači, opće poznata je u ome što sam prijethodno navodio. Nisu džaba niti imam Buhari, niti imam Muslim odabrali ove hadithe da počnu sa njim ili sa njima svoja djela. Imam Buhari je počeo onaj svoj sahih sa hadithom koji se znao ko kako ide. Prošli puta smo to govorili. Tijelo se djela cijelo nam nije. Jazakum Allah. Doći mima Muslim je počeo sa isto također sržnim hadithom. Oko oba dva ova haditha otprilike baziraju se temelji ove vjere. I kad bi se komentarisali i komentarisali, ne bi se mogli nikada završiti. Međutim, u ovome hadisu koje ima Muslim navodi, nas zanima nekoliko stvari unutra. Pa ćemo morat polahko, polahko da to komentarišemo. I vjerovatno nećemo večeras moći sve završiti. Kaže imam Muslim, haddethene Abu Haytheme. Zuhair ibn Harb. Abu Haytheme jeste Zuhair ibn Harb. Jedan od učitelja imama Muslima. Haddethani Abu Haytheme Zuhair ibn Harb. Haddethana Vakija. Kaže Zuhair. Nama je, kaže, pričao Vakija. Ko je ovaj Vakija? Ovo je Vakija ibn Jarrah. An Kehmesin. Kaže Vakija, prenosi ovo od Kehmesa. Ovo vjerojatno ime ste prvi puta čuli. Mnogi uopšte ne znaju da postoji prenosilac koji zove Kehmes. Od onih koji su studirali vani. Kehmes ova jeste Kehmes ibn al-Hasan al-Tamimi. Povjerljiv, potpuno povjerljiv prenosilac. Ebu Haytheme povjerljiv, Vakija također Hafid povjerljiv. Kehmes je također povjerljiv. An Abdillah ibn Burejd, od Abdullaha ibn Burejda, ili od Abdullaha, on to prenosi od Abdullaha, sina Burejdinog. A ibn Burejd to prenosi od Jahje, koji je između ostaloga bio
glavni, što bi rekli mi u ovome saome hadisu i situaciji koja se odigravala. Jahja ibn Ja'mer, Basrijanac. Čitav lanac ovih prenosilaca jesu da, je, da su onaj, svi su povjerljivi i niko nije okarakterisan kao obmanjivač u hadijskoj nauku, tako da je ovaj lanac potpuno šta prihvatljiv. Zatim Muslim navodi drugi put, odmah dole, ako bude imao prevod, ima li ko prevod Muslimov sahiha? Ima. Prvi hadis vidjet ćeš. Ima Muslim odmah nakon toga navodi drugi lanac koji on ima do Kehbesa. I kaže, haddethena Ubejdullah ibn Mu'ad. Kaže zatim, wa hada hadithuhu. Kaže, pričao nam je Ubejd ibn Mu'ad. I ovo je, kaže, njegov hadith. Ovo što sad navodi on dole, što ću mi spominjati, jeste verzija koja dolazi preko njega. An ebihi, od svoga oca, Mu'ad ibn Mu'ad el-Anberi. A zatim on od Kehmesa, pa zatim isti lanas do Jahje dole. Kaže Jahja, Jahje ibn Ja'mer, dobro, vodite sad računa. كان اول من قال في البصره بالقدر او كان اول من قال في القدر ببصره معبد الجهني prvi kaže koji je došao sa novotarijom po pitanju kadera Allahovog određenja u Basri jeste bio Ma'bed al-Juhani. Jeste čuli za ovo ime? Jel ko čuo za ovo ime? Ha? Ma'bed al-Juhani je prvi znači koji je došao sa govorom koji nije bio poznat niti ashabima, niti tabi'inima u tom vremenu po pitanju kadera ili Allahovoga dželešanu određenja. Ko zna šta o kaderu od vas? Je li čitao neko posebna djela ili posebne tekstove o ovome? Šta je to kader? Ha, u šta ulazi sve u taj kader? Da li ulazi svaki tvoj postupak ili ne? Svaki postupak ili ne? Da li Allah zna za svaki tvoj postupak kojeg ćeš ti da uradiš ili ne zna? Je li to sve zapisano prethodno prilikom tvoga stvaranja i prije nego što si stvoren? Ili nije? Ovo je, braću, opće poznato. Dakle, sva naša djela su, između ostaloga, poznata Allahu Dželešanu i on ih je šta stvorio. I zna za njihov dogodak kad će se dogoditi, prije nego što se dogodi. Dočim kader je na čelu sa Ma'bedom, oni su bili prvi koji su ovo šta negirali. I rekli su da ovo nije zapisano prethodno, niti Allah Dželešanu postupke naše ili naša djela stvorio, nego to je šta plod naših djela. Kad hoćemo uradimo, kad nećemo ne uradimo. Kad hoćemo sjedimo, kad hoćemo ustanimo. Malo kasnije ćemo to pojasniti. Kaže zatim Jahja, فَانْطَلَقْتُ أَنَا وحميد بن عبد الرحمن حاجين معتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سألناه عن عما يقول هؤلاء في القدر كاجي بسمو ياي موي بريتل حميد سين عبد الرحمن وكاجي nanijetili da odemo, kaže, na hađ ili umru. Ne zna on tačno da li je bilo u pitanju hađ ili umra. Zašto ne zna tačno da li je u pitanju hađ ili umra? Šta mislite? Suleman ili hađija, kad su otišli, primjer radi, znaju dobro da su otišli na šta? Hađ. Ali zbog čestog odlaska, kad bi išli vi svake druge ili treće godine, neki događaj kad bi ti se dogodio, ti možda ne bi rekao da li mi je to bilo na hađu ili kad sam išao na umru.
Jel tako ili nije tako? Međutim, kod nas jednom insan ode na hadž. Gotovo. Tada je bilo drugačije. Tada je bilo drugačije. Pa smo, kaže, rekli, ako budemo sreli nekog od ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kaže, pitat ćemo ga o ovima koji se pojavili kod nas u Basri, koji govore da nema Allahovog određenja. Dobro, braćo, obratite pažnju na niz događaja ili izraza koji su upotrijebljeni ovdje, malo ću mi kasnije prokomentarisati. Pa između ostaloga kaže, pa smo ušli, kaže, u mesdžid i našli smo unutra jednog od ashaba koji se zvao kako? Abdullah ibn Omer. Pa smo, kaže, došli ja sa jedne, odnosno sa desne i sa lijeve strane od dvojica, pa sam ja, kaže, ga upitao. Imate tamo sad komentar zašto onda je upitao, zato što su već u osnovi, ja sam bio najviše ciljao na to da idemo, da upitamo, da raštitimo to i tako dalje. Pa sam ga, kaže, ja upitao. Ja je Abdi Rahman. Ja je Abdi Rahman. Innehu kad zahare kibelena nasun jakara unel Kur'ane. Ovo sad dobro prate paš. وَيَتَقَفَّرُونَ الْعِلْمَ u rivajetu وَيَتَفَقَّرُونَ الْعِلْمَ pojasnit ću ga da znači وَذَكَرَ شَأْنَهُمْ pa je, kaže, između ostaloga rekao o Ebu Abdurrahmane, kod nas se, kaže, u Basri pojavili ljudi. Ovo je, braćo, vrijeme kada jesu još uvijek živi ashabi. Još uvijek ashabi živi, da. Kod nas se, kaže, pojavili ljudi yaqra'unel Kur'ane, kaže, koji uče i znaju Kur'an. Znaju i poznaju Allahu dželešanuhu knjigu. وَيَتَقَفَّرُونَ الْعِلْمَ i kaže, dobro se truže u traženju, trude u traženju znanja. U drugom rivajetu je došlo f prije k. يَتَفَقَّرُونَ الْعِلْمَ odnosno, najdecidnije dijelove znanja izvlače. I govori o stvarima koje niko ne može da skonta i spozna, ne izvlače i tefsire i tumače. Jesu bile neznalice? Nisu. Ovo govori Jahja ibn Jamer. A ovaj Jahja ibn Jamer je, braćo, bio između ostaloga, za njega se kaže u biografiji, čuveni pravnik i poznavalac arapskog jezika, posebno gramatike. Pa je kasnije bio postavljen da bude kadija Horosana. A on je došao da se žali ashabu jednome po pitanju ovih ljudi. Da je taj čovjek živ danas u našem vremenu, smatrali bi ga svi ljudi da je šta jedan od najučenijih ljudi koji živi danas. Faqal pa je rekao Abdullah ibn Omar. إذ لقيت هؤلاء فقل لهم وروايته فاخبرهم كاجي ako budeš sreo kad je saslušao njega aha nisam završio وانهم يقولون الا قدر وروايته وانهم يزعمون الا قدر osim kaže što oni smatraju da nema kaže Allahovog određenja. وَأَنَّهُ الْأَمْرُ أُنُفٌ i kažu da je to samo šta? Unuf. Unuf, šta je ovdje? Kaže se između ostaloga da radiš ti po svojoj volji. Ako hoćeš, sješćeš, ako hoćeš, ustaćeš. فَقَالْ pa je rekao Abdullah ibn Omar إذا لقيت هؤلاء فأخبرهم أني بريء منهم
وأنهم براء مني. Kaže, kad je čuo onim, onaj, šta oni smatraju, Abdullah ibn Umar je rekao, ako ih budeš sreo kad se vratiš, reci im da se ja njih odričem. Obratite pažnju. Ja sa njima nemam ništa. A također oni sa mnom nemaju ništa. Ne dam da se vežu za mene. Ne dam da se vežu za mene. Niti ja želim da sa njima imam ništa. Ovo ću vam prokomentarisati. Zatim, kako navodi se u rivajetu kod Ibn Hibban u Sahihu, kaže lev enne ehadehum enfeqa mithle uhudun zeheba thumme lem ju'min bil qadri lem yuqbal minhu. U rivajetu kod imama Muslima lem qabila Allahu minhu. Kaže, kada bi neko od njih podijelio zlata koliko je brdo Uhud, kad bi podijelio na Allahom putu, pomagući i dajući i tako dalje, a ne bude vjerovao u Allahovo određenje, ništa se od toga neće primiti. U rivajetu kod imama Muslima, lem ili la kabila, lem kabila Allahu, minu hatta yu'minu bil qadar. Allah to od njega neće primiti sve dok ne bude vjerovao u Allahu određenje. Thumma qal, a zatim je rekao, haddethani ebi, pričao mi je, kaže, moj otac. Ko je otac njegov? Omer ibn al-Khattab qal, koji je rekao, bejnema nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, Zate jeumin, kad smo, kaže, jednog dana mi bili kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ko govori ovo? Sad govori ovo, Abdullah ibn Omer prenosi od svoga oca Omera šta je on čuo od njega. Gdje Omer kaže, kada smo jednog dana sjedili kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, pojavio se, kaže, odjednom čovjek. I ovdje izraz koji je došao uključuje da odjedan put se pojavio. Bejadu, šedidu bejadi thijabi. Čija je odjeća bila, kaže, žarko bijela, što bi rekli mi. Nema na njemu trunkice jedne prljavštine, niti praškice. Jedno, tala alejna ređul. Tala, odjedan put se pojavi. Ne odjedan puta iz zemlje da niko, nego dođe kod nas. Odjedan puta. Kod rivajetu, kod Ibn Hibana, idh dja'a rajul. Došao, kaže čovjek. Jako bijele odjeće. Šedidu sevadi ša'ari. Jako crne kose, rivajet kod Ibn Hibana, šedidu sevadi lihja. Kaže, jako crne šta? Brade. Ovo dobro, braćo? Povežite. La jura alejhi etheru seferi. A na njem se, kaže, ne primjećuju tragovi putovanja. وَلَا يَعْرِفُهُ مِنَّا أَحَدٌ. A nikoga od nas, kaže, ne zna. Ne pozna. Zamijed se sad uđe kod nas takav čovjek. Ovako opisan, na njem se ne vidje tragovi putovanja u ono vrijeme da putuješ kilometar jedan ima da se isprljaš. Od praha, pijeska, vrućine u arapskom svijetu, znoja, tvoja bijela odjeća biva drugačijom. Ovaj čovjek, ništa na njemu se tragovi putovanja nisu primjećivali.
Niti su se vidi na njemu tragovi umora od puta, a nikoga od njih ne zna. Fađele se ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pa je kaže sjeo do poslanika sallallahu alaihi wasallam. Fa esnede rukbetejhi ila rukbetejhi. I stavio je, kaže, svoja koljena do koljena poslanika sallallahu alaihi wasallam, ovako. Ovdje poslanik do zalemom ovdje. Svoja koljena do njegovi stavio. Wa vada kefejhi ala fahidejhi. Pa je, kaže, stavio. Evo, ovdje imate sad dva načina tumačenja. Svoju šaku ili ruku, ili dvoje, svoje dvije ruke, jedno tumačenje na njegova koljena, a jedno na svoja koljena. Ovako sjedio pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Rivajet kod imama Nesai je u Sunenu, kaže, pa je stavio svoju ruku ili svoje ruke na koljena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šejh Albani koji se sebe dostoji. فقال يا محمد اخبرني عن الاسلام او محمد obavijesti me o islamu. Ovo ćemo sad malo kasnije, inša Allah, ako bude bilo vremena, vraćamo sad opet na početak. Jeste razumjeli sad ovaj raspet događaja, ovaj hadith? Jeste razumjeli bar neku ključnu osnovu? Kaže Jahja ibn Ja'mer ovaj, koji je bio, znači, učen insan u propisima Allahove Đelešanuhu vjere arapskom jeziku, toliko da su ga postavili da bude kadija u Horosanu. Kaže, pojavilo se kod nas u gradu Basri. Basra je gdje? U Iraku. Pojavili su se, kaže, ljudi koji nije čuo Allahovo određenje. I prvi koji je to došao sa tom idejom bio je Ma'bed el-đuheni. Šta mislite o Ma'bed el-đuheni, braće, da li je bio neznalica? Šta mislite vi? Da neki tek tako došao i sad počeo da govori kako kadera nema, nema određenja Allahovo, mi ćemo ovako, mi ćemo onako. Hoće ga ko sluša da je neznalica? Neće ga niko slušati, jer ne zna. Međutim, Ma'bed el-đuheni je bio učenik koga? Da li zna neko od vas? Od Hasan al-Basri. Njegov učeni bio. Čak kad se govori ko sve prenosi hadite od Ma'bed al-đuheni, ja prenosi među ostalog ko? Hasan al-Basri prenosi hadite od njega. I ubraja se u šejhove Hasan al-Basri. Možete zamisliti. Dobro, vjerovatno pošto je govorio takve stvari, taj čovjek je sigurno lažu, jel tako? Hoće slagati na poslanika sigurno, sallallahu alejhi ve sellem, jel tako? A? Šta mislite? Jok. U njegovoj biografiji, kada govore islamski učenjaci, kaže Jahja ibn Ma'in da je bio šta thiqa, potpuno pouzdan prenosilac. Potpuno pouzdan prenosilac. I drugi, kad su govorili, kaže, bio je, kaže, prihvatljivog, onaj govora po pitanju haditha, ali se ne odbija njegovo znanje ili njegov govor u akidi, onome što je došao sa tim, o kaderu. Dakle, bio je učen, učio kod učenih, naučio povjerljiv po pitanju prenošenja haditha, niko od nas možda ne bi bio povjerljiv kod hadijskih kritičara. Ne možda, sigurno. A? Povjerljiv je, dakle, bio. Ali došao je s time, došao je sa nečim što ga vodi u veliku zabludu. Između ostaloga, njega je ubio Hadžađ ibn Jusuf kasnije. Nakon toga je otišao iz Basre u Medini, pa je u Medini govorio ove svoje govore, između ostalog kaže, pa su mnogi ljudi u Medini ili stanovnici koji su bili prisutni i tako dalje, mnogi su taj njegov govor prihvatili. I to se naravno posle rasprostranilo po islamskom svijetu. I dan danas imate tu bolest prisutnu. Dogodio se, znači, u gradu sad jedan šta? Slučaj kojeg čak ni učeni ne mogu da riješe. Pa su odlučili da odu onima koji su najučeniji. Jel tako ili nije tako? Kome? Ashabima. Pa je ovaj Jahja, njegov prijatelj Humeid,
su odlučili da krenu na hađ ili umru. I da nekog od ashaba nađu da pitaju, zašto braćo na hađ ili umru? Mogli su odmah uputiti u Meku ili u Medinu da upitaju ashabe, zašto na hađ ili umru, šta mislite? A jak Allah. Zato što će tada na obredima hađa najviše ashaba da se sakupi, oni koji su iz Jemena doći, oni koji su iz Iraka doći, oni koji su iz Egipta doći, oni koji su iz Hidžaza doći. Naće tamo nekoga ili veću grupu ashaba, učenih ljudi, pa će odabrati jednog da upitaju o tome. I odabrali su koga? Pravog. Jednog od najučenijih ashaba. Braćo, kada se nađe neki problem, mesela, pitanje rješavanja opstanka, pitanje dave, pitanje svega, ne uzimaju se govori naši. Uzimaju se govori učenih ljudi. I ode se savjetovati, pitati učene ljude o onome što se dogodilo, što ne znamo da riješimo. Svaki menheđ, menheđ dave, načina širenja islama, načina pozivanja ljudi, čemu se opredijeliti, koju ideologiju da prihvatiš, koga da odbaciš, koga da sebi uzmeš, ne vraća se na tvoj mozak, niti moj. Nego se vraća na mozgove i razum koga učenih ljudi. A da li mi to radimo, da mi recite? Da li su mnoge daje ovdje u Bosni to radile? Problem kad se dođe u Bosni, kako da se postupi, kako da se poziva, kako menheđ da uzmeš, jer se vraćalo, govore učeni. Braćo, vjerujte da se vraćalo. Ali oni koji su trebali to prihvatiti su to odbili. Znam da bi čak govorili, kaže, mi bolje poznajemo situaciju, kaže, mi smo ovdje stanovnici ove zemlje. I otišla se u zabludu. Ni Abdullah ibn Omer nije bio stanovnik Basre, ali je odmah dao fetvu za stanje tih ljudi tamo i kako da se prema njima ophodi. Stoga kad su mi iznijeli problem, rekli su, pazite šta su rekli. Innehu kad zahere kibelena nasun. Kaže, kod nas se, kaže, pojavili ljudi. Ja sad kad odem, recimo, učenom čovjeku da o nekim ljudima sa kojim se ja ne slažem, pogotovo po pitanju akide, ako odem kod nekog učenjaka da opišem njihovu situaciju, hoću ja biti pravedan tu? Ili ću ja najčešće kažem, oni su novotar, oni su ovaki, oni su naki, zbog čega da odmah vodu navedem na svoju vodenicu? Da mu pokažem sliku koja nije realna. Međutim, Jahja ovaj je bio insan koji je učen i pravedan. Pa je spomenuo osobine tih kaderija, tako zvani, posle su nazvani kaderije. Pa je rekao, yaqra'una al-Qur'ane, kaže oni, kaže su, od onih koji uče Kur'an, stručnjaci su u poznavanju kur'anskih znanosti. A? وَيَتَقَفَّرُونَ لِعِلْمَ i oni su od onih koji traže znanje. U rivajetu, kako smo rekli, يَتَفَقَّرُونَ لِعِلْمَ i to što kažu iz dubina ga izvlače. Ovdje se više misli na ono na što su oni otišli, na pogrešno tumačenje i svaćanje onoga što nije zaista tako u Kur'anu objavljeno. Ali je šta? Ovo pozitivna osobina za njih ili negativna? Pozitivna. Nije bacao kamenje na njih, rodno. Nego spomenje njihove osobine. A zatim kaže ono što je zaista tako, vannahum yakulune vannahum yakulun ella qadara. I oni, kaže, govoru, nema Allahovog određenja. Gotovo. Tamam da si zlato, da znaš svo znanje si pokupio, da si rekao ovo, sve ti pada u vodu. Jaz'umun ella qadara. Jaz'umun ella qadara. I oni smatraju i kaže da nema qadara nikak. Vanja lemne, unufum. I da je to samo šta? Tvoja volja, tvoje htjenje, hoćeš, nećeš. Prije nego što odim na govor Omera, onaj Abdullah ibn Omera, što je rekao, o čemu se radi? Oni su smatrali, između ostaloga, imate više vrsta njihovih ubjeđenja. Osnovne jesu da oni kažu da Allah Đelešanuhu nije taj koji te odredio da ćeš ti to i to da učiniš. Nego si to ti sam sebi izabrao pa si uradio.
Dakle, ako hoćeš ustaješ, napiješ se vode. Ako hoćeš sjedneš. Opasnije od te jeste da su govorili neki od njih ili mnogi od njih da čak Allah kaže ne zna šta ću ja da uradim dok ja to ne uradim. Ej vallaj. Ne zna šta ću ja uradit, kad ja uradim onda sazna. Je li ovo kufr ili nije kufr, braćo? Zato su mnogi islamski učenjaci između ostalog svojom hadithu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji bilježe Abu Davud. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam Al-Qadariyatu Međusu hadihi lumme. Kaderije su, kaže, šta međusije ovoga umeta. Ko su međusije? Vatropoklonici. Otkud da ode poslanik sallallahu alaihi wa sallam onaj opiše kaderije sa međusijama? Otkud? Šta mislite za čovjeka koji bi rekao da je neko drugi mimo Allaha taj koji određuje ljudima šta će da učini? Je li taj nevjernik ili nije? Neko drugi mimo Allaha, kaže, je taj koji je odredio šta će ljudi da radi. Nevjernik ili nije? A šta mislite za nekoga ko sebi pripisuje taj opis? Da je on taj koji u stvari šta određuje šta će da uradi, šta neće da uradi. Jer on kaže, oni kažu među ostaloga, šta, ako ja ustanem, ja sam to uradio. Sjednem, ja sam to uradio. Nije to Allah meni već prije propisao, će ja to uraditi. Hele, ne znam. Pa kad je to čuo, Abdullah ibn Umar rekao je šta? Ako i budeš, kaže, sreo, ahbiruhum, obavijesti i da sam, kaže, ja se njih odrekao. Sad ima nema ništa. وَأَنَّهُمْ بُرَاءُ مِنِي A također oni sa mnom nemaju ništa. Ne želim da budem vezan za njih, nikako. E, ovo je govor islamskih učenjaka. Kada neće da prihvate oni koji treba da prihvate govor islamskih učenjaka po nekom pitanju, da li treba da trčim za tobom? Ja sa tobom više ništa nemam. Nećeš da prihvatiš. Smatraš da koji hoćeš glavom prozit, ili glavom prozit. Ja sam čist i kod ljudi i kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I ne želim uopšte da si blizu mene, da se nešto sa nečim vežeš za mene. Jer kako kaže u nas narod, s kim si? Taki si. Ovo nije džaba. I ovo je taj postupak kojih su islamski učenjaci između ostalog uzeli po pitanju oni koji su u menheđu otišli na lijevo ili na desno. I neće da idu šta? Onako kako je propisano i onako kako između ostaloga islamski učenjaci to tumače ljudima. A zatim kaže, kada bi neko od njih podijelio zlata poput brda Uhuda, a ne bude vjerovao u kader, u Allahu određenje, neće biti to kod Allaha Đelešanu šta primljeno. Džaba što je učen, džaba što zna 10 kirajeta ima, zna 9 hadijskih zbirki na pamet. Ako neće kako treba i neće tom sredinom da ide, to nema svoje mjerodavnosti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Naprotiv, može da ode u zavlude, za sam da povede mase ljudi. I to se dan danas događa i vi ste sigurno čevici toga. Kako ovde, tako i u drugim zemljama gdje žive muslimani. Teško je, veoma je teško, braćo moja draga, biti zaista na Kur'anu i sunnetu. Nemojte se varati frazama, mi smo na Kur'anu i sunnetu. Nemojte se varati. Zašto? Zato što je Kur'an i sunnet, braćo, lahak ili težak. Mi smo o tom govorili. Teško ko tuč. Teško ko tuč. Da ostaviš čitav život izučavajući i Kur'an i sunnet shodno govorima najboljih generacija, opet ćeš se bojati da nisi od onih koji su promašili. Ovako bih ti rekao. A sad zamisli ljude koji ne znaju, ne poznaju propisa Allahove vjere ili su tek počeli da uče osnove. Pa kreću i za sobom povedu ljude. Na sudnjem danu ćeš biti odgovoran za svakog od njih. Za svakog. Braćo, šta vi mislite
da kada bi poslanik sallallahu alejhi ve selleme prio da birao vođe za neki od bitaka ili postavljao na desno krilo nekoga, a na lijevo krilo nekoga, da je postavljao neke koji nisu toga bili dostojni. Jeste čitali koga bi stavio na desno krilo, koga bi stavio na lijevo krilo? Najodgovornije ljude među njima koji su nekad postali nakon toga halife muslimana nakon njegove smrti. Zašto? Zato što oni znaju da svaka posljedica koja se bude našla zbog njegove procjene jeste njemu na plećima i teretu. A na sudnjem danu možda ćete to strovaliti u džehennem. Odgovornost ili mesulije. Zatim kaže Omer radijallahu anhu, navodeći znači sad hadis od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže kad smo jednog dana sjedili kod Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, in tala alejna rajul, pojavi se pred nama čovjek. Veoma bijele čiste odjeće. Šedidu sevadi ša'ri i veoma crne kose u ovdje rivajetu, u drugom rivajetu šedidu sevadi lihjeti i veoma crne brade. Ha. Moramo se ovoga sad malo da dokući. Ovaj koji se pojavio kasnije, dole na kraju Allahog poslanika, sa osnovim hadisom, mi ćemo s njega dotaći, je rekao Omeru, Omer, znaš li, kaže, ko je ovu? Taj koji je bio. Šta je rekao Omer? Ne znam, kaže Allah, njegov poslanik znaju. Kaže, zake džibrilu. Rivajetu ennehu džibril. To je, kaže, šta? Džibril. A takum, juallimukum dinekum. Došao vam je! Nije došao poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. Došao vam je da vas poduči vjeri kroz pitanja koje je postavio poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj koji je došao, koji je bio bijele odjeće i koji je bio crne kose u rivajetu, rivajetu brade, bio je ko? Džibril. Najbolji melek i najplemenitiji melek od Allahu i meleka. Došao je najplemenitijem poslaniku i najčasnijem poslaniku od Allahovih poslanika. Je li tako ili je tako? Poznato je, braćo, da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, je li imao bradu ili nije imao bradu? Niko nije rekao da niko od muslimana. Od svih učenjaka. U opisu ovog Džibrila, alaihi salam, vidimo šta da je imao isto također, šta? Bradu. Tada je to bio šta jedan od ponosnih stvari koje pripadaju muškarcima. I propisanje u islamu, danas predmet ismijavanja. Prije nekoliko godina bilo je predmet kad te vidi sa bradom vehabija. Danas kad te vidi sa bradom, kažu šta? Terorista. Način će se završiti? Ne znam, Allah. A vidite kako je sve. Nije bio Džibril ovdje opisan kao neki golobradi mladić ili neki golobradi čovjek i došao da podučava muslimane, ashabe, vjeri islamu. Nego opisan kako? Opisan sa bradom. U hadisu koje bilježi ima Mahmed u Musnedu, subhanallah iladi, za koje kaže šeha Albani u srcili sahiha u svome djelu vjerodostojnih haditha da je džigid, da je dobar. Od Aisha radijallahu anha. A prije toga, da li znate kojem ashabu je lik Džibrila ličio? Jer se u jednim od rivajeta koji navodi imam Nesai, između ostaloga, za kojeg je šeha Albani cimio sa sahihom, jer dostojnim, kaže se točno na kojega ashaba je ličio njegov lik. Ha? Ko zna 20 maraka? Eto. Zvao se Dihjetul Kelbi. Dihje. Jedan ashab koji je bio, braćo moja draga, nevjerovatnije ljepote. Jedan od najljepših muškaraca onog vremena. Ovaj Dihija bio. I kaže Aisha u hadisu koji bilježi imam Ahmed u svome djelu u Musnedu,
za koje kaže šejh Alban da je džejid, dobar, kaže da je dihjetul kelbi lihjetuhu wa sinnuhu wa vajhahu, kaže dihjetul kelbi, njegova ličila je, kaže, njegova brada i njegove godine su bile i njegovo lice, poteza njegove lica bliče su, kaže Džibrilu a.s. Tušbihu lihjetuhu sinnuhu wa vajhuhu Džibrile. Njegov, kaže, brada koju on imao, dihje. I njegove godine, godina znači, i njegove poteze lica, kaže, ličile su šta? Džibrilu. Šejh Albani ga ocenio sa džedijet, sa dobrim, u silsili sahiha. Dakle, opisi znači čak meleka ili samoga meleka, najčasnijih meleka, su opisani kao što smo naveli. I ne znam kako ne bi htio musliman, vjernik, mu'min, kada zna za to, da se potrudi da liči na njem. Neću da liči na poslanika, ne smatram ga, ne udubillah, da se povedem za njim u tome. Melek od najplemenitijih meleka, opet jok. I opet nas utjeruju u laž i utjeruju da su mi ti koji nešto izmišljamo i tako dalje. Pa je, kaže, sjeo Džibril, alihi salatu wasalam, do poslanika, salam, stavio svoje koljena njegovih i urivajetu svoje ruke na njegova koljena, a po jednom odgovore islamskih učenjaka, odnosno ruke na svoja koljena. Mada je jači Allah zanavio zbog rivajeta koji kod Nesaide stavio svoje ruke nad koljenice poslanika, salallahu alihi wasalam. Fehizehu. Pa mu je, kaže, rekao, ahbirni alil islam. Obavijest me, kaže, o islamu, šta je to islam? Mi ćemo ovdje, da? Stanemo ili ćemo nastaviti? Sad dolazi još jedno predavanje nam treba za tumačenje sad islama, imana, ihsana i govora o znacima predznaka sudnjega dana. Sad ćemo ovdje, inša Allah, pa ćemo nastaviti u našem sljedećem druženju, ako ima neko nešto da pita nekada.